Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinje žurnal. Čućemo vijesti koje obilježavaju 20. septembar. Predsjednik Đukanović nije dao mandat većinski izabranom Miodragu Lekiću. Ponovo se sastala avgustovska većina. 31 godina od kada je Crna Gora postala ekološka država. Ministarka ekologije kaže da nas očekuje još mnogo obaveza. Lovćenska služba zaštite i spašavanja u Nacionalnom parku pronašla eksplozivnu napravu. Uhapšena direktorica puteva Violeta Klikovac puštena da se brani sa slobode. Ni Nikola Krstović ne igra protiv Bosne i Hercegovine zbog povrede. U Crnoj Gori s jutra sunčano i umjereno oblačno. Temperatura do 20, na jugu do 25 stepeni. Predstavnici stranaka parlamentarne većine ponovo su se danas sastali u Skupštini Crne Gore. Funkcioneri Demokratskog fronta Demokratske Crne Gore, Koalicije Crno na Bijelo i SMP-a okupili su se kako bi odlučivali o daljim koracima nakon što je predsjednik države Đukanović odbio predlog mandatara. Nakon sastanka je poslanik URE Miloš Konatar kazao da se podrška Lekiću nikada nije dovodila u pitanje, a njegova partijska koleginica Božena Jelušić je kazala da su poslanici tog kluba stavili potpise podrške mandataru Lekiću. Andrija Mandić je kazao da se 41 potpis podrške nalazi na dokumentu. Kako kaže, samo Miodrag Lekić ima većinsku podršku poslanika, dodajući da je Milo Đukanović pokušao državni udar. Predsjednik Nove srpske demokratije je kazao da manjina ne može pobijediti većinu koliko god oni lukavi bili. Da 41 potpis podrške Miodragu Lekiću, mandataru i budućem premijeru vlade Crne Gore, nalazi se ovdje. Na konsultacije koje su ustavna obaveza, na koje se nije odazvao Demokratski front, ali je poslao pismo, i to je bila jedna vrsta konsultacije, nije pozvao čitav broj veći predsjednika stranaka u ovoj skupštini, uključujući i gospodina Lekića, i tako prekršio ustav, jer bi da je pozvao gospodina Lekića, on bi mu saopštio ovo što vam ja saopštavam danas. Mi ćemo da formiramo vladu i sve te male, sitne političke igre neće proći. Niti će bilo ko uspjeti da nas iznervira, niti će bilo ko uspjeti da nas zavadi da dođemo do onog konačnog cilja kako bi imali vladu koja će raditi u interesu svih građana Crne Gore. Danas sam našim kolegama predložio u ime Demokratskog fronta, i oni se nisu izjasnili, ali to će biti tema naših novih razgovora, da predsjednik parlamenta što prije raspiše predsjedničke izbore, naravno sve u skladu sa Ustavom. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović nije dao mandat za sastav vlade većinski izabranom Miodragu Lekiću, objašnjavajući da takav predlog nije mogao prihvatiti. Predsjednici Skupštine Danijeli Đurović je uputio predlog za skraćenje 27. saziva. Đukanović je kazao da je to u interesu građana, te da se time otvara mogućnost prijevremenih izbora. U obrazloženju Đukanović je naveo da nakon obavljenih konsultacija o mandataru za sastav vlade nije stekao utisak da postoji jasna većina koja bi bila u stanju da formira vladu. Predlog da se mandat za sastav vlade povjeri gospodinu Miodragu Lekiću, koji mi je juče u ime partija koje su osvojile većinu mandata na izborima 2020. godine, uputio gospodin Andrija Mandić, nije sam mogao da prihvatim jer smatram da se za to nije su stekli svi neophodni uslovi. Javnost je od strane pojedinih predstavnika partija koji su učestvovali u konstituisanju tog predloga obaviještena da je on dobio samo verbalnu podršku i da potpise podrške nije su dali poslanici URE, SMP-a i CIVIS-a. Nova pometnja na crnogorskoj političkoj sceni. Dok je URA optužila da su demokrate rušenjem 43. vlade vratile mehanizam odlučivanja o daljim političkim procesima u državi u ruke predsjedniku Milu Đukanoviću,
Demokrate smatraju da su upravo URA i njen lider Dritan Abazović direktno krivi za novonastalu situaciju. Odluka predsjednika Đukanovića za demokrate nije iznenađenje i pokazatelj je da je građanski pokret URA raznovrsnim ucjenama i odbijanjem stavljanja potpisa na predlog za kandidaturu Lekića dovela do teških političkih posljedica. Demokrate za novonastalu situaciju krive predsjednika vlade u tehničkom mandatu Dritana Abazovića. Nema nikakvog vraćanja ni mehanizma ni bilo čega, nego se jednostavno daje ovaj potez Đukanoviću i naravno ovo njegovo djelovanje protivustavno i antidemokratsko, nas ne može iznenaditi. Ali nas ne iznenađuje ni neobjašnjivo, a nama jasno, ali vjerujem da je za širu javnost neobjašnjivo, ponašanje građanskog pokreta URA i uporno odbijanje da se stave potpisi na kandidaturu Miodraga Lekića. Takvim postupkom su izazvali probleme i teške posljedice koje imamo danas politički u Crnoj Gori. Za trenutno stanje krivi su i URA i SNP, smatra lider pokreta za promjene Nebojša Medojević. URA i SNP nije su dali potpise za kandidaturu Lekića za mandatara. Da li je to naređenje vlasnika URA iz duboke države ili novi dil sa Đukanovićem, vidjet ćemo ubrzo. Iz SNP-a ističu da predsjednik države nema ni ustavne ni zakonske mogućnosti da postupa na osnovu svog utiska, već na osnovu ustavnih i zakonskih ovlaštenja koja mu kao predsjedniku pripadaju. Socijalistička narodna partija Crne Gore obavještava javnost i ukazuje predsjedniku Đukanoviću da je od strane naše partije u pisanoj formi obavješteno razlozima nedolaska na konsultacije o mandataru za sastav 44. vlade, zato što su u tom trenutku bili u toku razgovori o postizanju saglasnosti o mandataru. A iz Demokratske partije socijalista kažu da odluka predsjednika Đukanovića da uputi predlog o skraćenju mandata Skupštini korespondira sa onim što je ishod pregovora koji su tekli prethodnih dana. I ona je, kako kažu, u skladu sa Ustavom. Nakon što je parlamentarna većina postigla dogovor o mandataru, raspad je danas pokušao da odredi Milo Đukanović inicijativom za skraćenje mandata Skupštini, koja je jedina legalna i legitimna odluka morala da bude, komentarisala je za našu televiziju predsjednica Ustavnog odbora Simonida Kordić. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović oglasio se danas u vezi sa mandatom za sastav vlade nakon što ga je Andrija Mandić sinoć obavijestio da poslanik i lider Demosa Miodrag Lekić ima podršku skupštinske većine da formira novu izvršnu vlast. Đukanović je pokrenuo inicijativu za skraćenje mandata Skupštini, a predsjednica Ustavnog odbora ranije danas je saopštila. Jedini legalni i legitimni potez koji predsjednik države može sada da uradi jeste da da mandataru Lekiću da sastavi vladu i da sa tim sastavom nove vlade ide pred Skupštinu i za tu vladu dobije podršku natpolovične većine, znači najmanje 41 poslanika u Skupštini Crne Gore. Ovlašćenja i obaveze predsjednika države da da mandat onom mandataru koji ima natpolovičnu podršku skupštinske većine ranije nije problematizovano niti pred Ustavnim sudom, niti na neki drugi način. Problem sa tom argumentacijom je višestruk. Prvo, detaljne procedure trebalo bi da propisuju zakoni o vladi, zakoni o skupštini, koje nažalost u ovoj državi se uporno ne usvajaju, pa se ostavlja ovaj nekakav sivi period u kojem su moguće ovakve ili onakve tumačenja. U političkom životu se ponovo stvorila pat situacija. Onaj ko pokušava da skrati mandat Skupštini nema većinu da to izglasa, a onaj ko ima većinu da sastavi vladu ne može da dobije priliku jer ga u tome sprečava predsjednik države koji po Ustavu daje mandat. Odgovor kakav je izlaz iz situacije, posebno kada Ustavni sud više ne postoji, najvjerovatnije će dati politika jer očigledno da je nastavljeno sa gaženjem Ustava. Crna Gora danas obilježava 31. godinu od proglašenja za ekološku državu. Ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ana Novaković-Đurović za prvu kaže da nismo usvojili niti sproveli sve standarde u praksi neophodne za ekološku državu, kao i da se ta odrednica više koristila u marketinške svrhe. Dok Aleksandar Perović iz NVO Ozon kaže da je Crna Gora danas mnogo manje ekološka nego kada je takvom proglašena.
Prvi put se u Crnoj Gori obilježava praznik ekološke države. Koliko je naša zemlja zapravo ekološka, pokazuju snimci koji su nastali baš u njoj. Crna Gora ima još puno posla ukoliko želi da njen epitet ekološke države dobije svoje pravo značenje, a prije svega akcenat je na podizanju svijesti građana o zaštiti životne sredine. Ministarka ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ana Novaković-Đurović za našu televiziju kaže da je ekološka država još uvijek jedan san, kao i da nismo sve standarde neophodne za takvu državu ispunili. Ima još puno posla, puno je naslijeđenih problema. Rekla bih da se prethodne tri decenije ta odrednica više koristila u marketinške svrhe nego da se zaista na njoj radilo, ali moram da kažem da je ova vlada zaista odlučna da ekološka država postane naš i najbolji i najljepši brend. I mi smo za prethodnih 100 dana u ovoj oblasti zaista radili puno i u izmjeni zakona i u donošenju nekih konkretnih odluka koje se najviše tiču zaštite prirodnih bogatstava i naših područja i naravno u tom pravcu ćemo i dalje nastaviti. Ministarka Đurović naglašava da je najveći problem otpad kao i upravljanje njime. Zato je ministarstvo pripremilo zakonsko rješenje čijom primjenom će stvari biti znatno bolje. Pa naša zemlja je zagađena, nažalost, ponavljam, još najviše u dijelu otpada. U dijelu kvaliteta vazduha i vode mi smo u značajnoj mjeri, da kažem, osvojili neke evropske standarde i približili se nekim evropskim standardima, ali u ovoj oblasti nas čeka jako puno posla i ja sam i na sjednici vlade o tome govorila da želimo ekološku i čistu državu, to podrazumijeva da u to moramo da investiramo. Dakle, čišćenje države košta i podrazumijeva jasno određenje države da u to ulaže i finansijska sredstva i infrastrukturu. Za prethodnih 31 godinu, osim što se Crna Gora reklamirala kao ekološka država, nije urađeno mnogo, kazao je za našu televiziju Aleksandar Perović iz NVO Ozon, kao i da je danas mnogo manje ekološka nego onda kada je proglašena na Žabljaku. Mi smo u prethodnim dvijema vladama predlagali da kroz proces nacionalnog brendiranja ekološke države zapravo prepoznaju da Crna Gora treba da se razvija na nekim održivim principima, shodno i globalnim ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih nacija, da koriste prirodne resurse na pravilan način. Znači, mi smo mali sistem, 650.000 ljudi, a prirodnih bogatstava imamo dosta. Da je sreće, mi bi danas bila jedna velika razvijena zemlja koja ne bi zavisila ni od koga. I sam motiv proglašenja Crne Gore ekološke države je bio pod znakom pitanja onim ratnim vremenima 1991. godine, tako da mislim da je tek sad zrelo da ozbiljno razmatramo tu viziju, ali ono što vidim kao pozitivno jeste što sve mlađe generacije se više interesuju za pitanje životne sredine. Perović naglašava da je sezona požara izazvala ogromne prirodne i ekonomske štete u našoj zemlji, kao i da je u većini tih slučajeva kriv čovjek. Prije 30. godina da ste nekom pričali da zbog zarade od pečuraka ljudi pale namjerno šume i prave ogromne štete, nikom vam ne bi vjerovao. Perović ukazuje i na ozbiljnu devastaciju šljunka gdje se nadležne inspekcije i ostali državni organi pokazuju nedjelotvornim, jer na kraju niko ne odgovara za uništavanje prirodnih dobara ekološke Crne Gore. Direktorica Podgoričkih puteva Violeta Klikovac osumnjičena za zloupotrebu službenog položaja puštena je da se brani sa slobode, prenosi Vijesti. Tu odluku je potvrdilo vanraspravno vijeće Višeg suda u Podgorici. Klikovac su prošle nedjelje po nalogu specijalnog državnog tužilaštva uhapsili pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja. Violeta Klikovac prema sumnjama tužilaštva oštetila je kompaniju Putevi za nekoliko prosječnih plata, odnosno nekoliko hiljada eura. Čućemo i ostale vijesti. Vrijednost Euribora dostigla je 1,67%, što će uticati na povećanje rate kredita sa varijabilnom kamatnom stopom oko 15%. Tako će rata koja je ranije iznosila 250 eura, sada biti 290, a ako je bila 300, sada će biti oko 345 eura, pišu vijesti. Vrijednost Euribora na početku godine bila je negativna, a u Crnoj Gori se računala kao nula.
Vrijednost minimalne potrošačke korpe za avgust je prema podacima Monstata iznosila 766,2 eura, što je 0,7% više u odnosu na jul. Od ukupne vrijednosti minimalne potrošačke korpe, izdaci za hranu i bezalkoholna pića su iznosili 356,5 eura, što je 2,1% više u odnosu na jul, navodi se u saopštenju. Izdaci za neprehrambene proizvode i usluge iznosili su oko 409 eura, što je 0,6% manje nego u julu. Bivši premijer Zdravko Krivokapić i bivši šef AMB-a Dejan Vukšić osnivaju Demohrišćanski pokret. U saopštenju za medije Krivokapić je najavio da će tim povodom u četvrtak održati konferenciju za novinare. Dodaje da podstaknuti nemilim dešavanjima u zemlji i nošeni željom da građani Crne Gore dobiju novi politički izbor, predstavljaju program, cilj i misiju pokreta. Navode i kako žele da pruže nove ideje i rješenja za novu prosperitetnu Crnu Goru. U Crnoj Gori je registrovan još 181 novi slučaj infekcije koronavirusom, saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. Nije bilo preminulih, a oporavljen je 201 pacijent, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva u državi 1104. Opština Budva i turistička organizacija Budve raspisat će sutra javni poziv kojim TOB opredjeljuje 368.000 eura za projekte valorizacije kulturne baštine. Predsjednik opštine Milo Božović kazao je da je zakonska obaveza od 2015. bila da se dio sredstava koji se ubira naplatom boravišne takse opredjeljuje za valorizaciju kulturne baštine, ali da do sada to nikada nije urađeno, te da je po tom osnovu oteto 1,5 miliona eura. Ostanite uz Žurnal do kraja i ove priče. Građani i volonteri čistili magistralni put Danilovgrad-Žabljak. Vladimir Putin kazao da su pokušaji Sjedinjenih Država da očuvaju dominaciju osuđeni na propast. Barcelona nakon svih muka napravila veliki profit. Pripadnici službe zaštite nacionalnog parka Lovćen pronašli su za sada nedefinisanu eksplozivnu napravu starije generacije, dok su obilazili teren zajedno sa posjetiocima nacionalnog parka. Dežurna ekipa odjeljenja bezbjednosti Cetinje odmah izašla na teren i obezbijedila područje na kojem se nalazi eksplozivna naprava, a istražne radnje koje treba da utvrde o kojem se tačno eksplozu radi i iz kojeg je perioda trenutno su u toku. Eksplozivna naprava pronađena na Ivanovim koritima u okviru Nacionalnog parka Lovćen zatekla je danas pripadnike službe zaštite koji se brinu o bezbjednosti ovog područja. Ipak, prema riječima šefa službe Đorđe Kaluđerovića, ona nije ugrozila brojne posjetioce, a o svemu su odmah obaviješteni nadležni organi. Ovdje, nedaleko od centralnog dijela Ivanovih korita, naišli smo na jednu eksplozivnu napravu starije generacije, što bi rekli. O tome obavijestili OB Cetinje i ekipe su na terenu kao i kompletna služba zaštite i obezbeđuju lice mjesta do davanja daljih uputnica ili izlaska na teren ekipe koja će vidjeti o čemu se radi. Kaluđerović napominje da su pripadnici službe zaštite i ranije nailazili na eksplozivne naprave u okviru nacionalnog parka. Nije prvi put, ranije se nailazilo, ali potpuno na drugoj strani, na strani prema Kotoru, ovamo i Miračkim stranama, a ovo je sad ovamo u ovom dijelu, da kažem, centralnog dijela u blizini centra, znači Ivanovih korita. Područje je trenutno obezbijeđeno, pa se posjetioci mogu osjećati bezbjedno, kaže Kaluđerović. Svakako da će biti apel od našeg javnog preduzeća za sve posjetioce da strogo vode računi u slučaju nailaska ovakvih ili sličnih predmeta, da obavijeste službu zaštite koja će sa pripadnicima odjeljenja bezbjednosti izaći na teren i stvoriti njihovu bezbjednost. Pripadnici službe zaštite Nacionalnog parka Lovćen će nastaviti da prate uputstva policijskih službenika koji još uvijek vrše istražne radnje i o njima obavijestiti javnost kako bi i u buduće omogućili bezbjedan boravak u okviru nacionalnog parka svim posjetiocima. A povodom Dana ekološke države organizovana je akcija čišćenja magistralnog puta Danilovgrad-Žabljak. Akciji se odazvao veliki broj građana, volontera, aktivista, članova nevladinog i javnog sektora, a sve kako bi, kako i sam naziv akcije kaže, okrenuli novi list.
Preko 40 malih deponija nalazi se na magistralnom putu Danilovgrad-Žablja, kod čega 24 u Nikšiću. Zato su građani i aktivisti povodom Dana ekološke države odlučili da očiste baš taj dio Crne Gore. Najveći problem je to što je odnos prema prirodi na niskom nivou, smatraju u Agenciji za zaštitu životne sredine. Time, poručuju, treba da se pozabave sve institucije, ne samo jedna. Ali mislim da ti problemi uz jedan manji napor mogu jako brzo da se prevaziđu. Tako da ja očekujem da će u narednih godina građani Crne Gore shvatiti koliko je važnost očuvanja prirode, jer kao što vidite, Crna Gora se trenutno svoj razvoj zasniva na turizmu i treba da shvatimo da turisti u Crnu Goru ne dolaze zbog neke infrastrukture, hotela sa 5 zvjezdica, već zbog prirode. Akciji čišćenja pridružili su se i volonteri Crvenog krsta Danilovgrad kao i turistička organizacija. Neće, poručuju, stati dok Crna Gora i u praksi ne bude ekološka država. Da ipak treba da znaju da ne trebamo da bacamo smeće iz kola, imaju kontejneri. Ako nisu blizu, neka zadrže to u svom autu. Evo apel svim našim sugrađanima i građanima Crne Gore da vode računa kad su na drumovima ili bilo gdje da prave neke ili roštilje ili tako nešto, da to smeće sakupe i da bacaju obližni kontejner. A mi ćemo i dalje nastaviti sa ovim akcijama. Čistili su i zaposleni u Ministarstvu vanjskih poslova. Smatramo da treba raditi na razvijenju ekološke svijesti naših građana i ovo je jedna divna prilika da damo doprinos da naša država bude čistija. To je veliki problem koliko prosto ne imamo razvijenu svijest o tome kako trebamo čuvati kompletnu državu Crnu Goru kada je u pitanju čistoća i ekologija. Akciji su se odazvali i zaposleni u opštini Nikšić, ali i veliki broj građana, volontera, aktivista, članova nevladinog i javnog sektora, a sve kako bi, kako i naziv akcije kaže, okrenuli novi list. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik danas se u Moskvi sastao sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom. Prema pisanju RTS-a, Putin je rekao Dodiku da se nada da će jačati patriotske snage u Republici Srpskoj. Kako dodaju, Dodiku je poželio uspjeh na izborima, poručivši da će to jačati saradnju Republike Srpske i Rusije. Dodik je rekao Putinu da njegova privrženost Dejtonskom sporazumu čuva Republiku Srpsku. Ukrajinske snage nastavile su kontraofanzivu na sjeveroistoku te zemlje. Sukobi su nastavljeni i u oblasti Zaporožja i Nikolajeva. Zelenski navodi da su ukrajinske snage oslobodili brojne oblasti, uključujući i Harkovsku. Savjet Evropske unije odobrio je dodatnih 5 milijardi eura zajma Ukrajini. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov izjavio je da u ovom trenutku nema izgleda da političko, odnosno diplomatsko rješenje sukoba u Ukrajini. U međuvremenu, mađarski ministar spoljnih poslova Peter Sijarto kaže da Evropa više pati od posljedica sankcija koje je uvela Rusija zbog rata u Ukrajini nego sama Moskva. Ruski predsjednik Vladimir Putin osudio je, kako je opisao, napor SAD-a da očuvaju svoju globalnu dominaciju, rekavši da su osuđeni na propast. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres upozorio je da je svijet u velikoj opasnosti pred današnji početak redovnog zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Svjetski lideri okupit će se u Njujorku prvi put uživo posle pauze od 3 godine zbog pandemije koronavirusa i raspravljati o globalnim problemima poput klimatskih promjena, rastućeg siromaštva, nejednakosti i rata u Ukrajini. U govoru pred otvaranje debate u utorak, Guterres je istakao da je neophodno odmah djelovati kako bi se spasila planeta koja bukvalno gori i da je potrebno izboriti se sa pandemijom COVID-a. Čućemo i ostale vijesti sa međunarodne scene. Više od 250.000 ljudi čekalo je juče satima u kilometarskim redovima da prođe pored kovčega sa tijelom kraljice Elizabete II, saopštila je danas britanska vlada. Kraljica je sahranjena na privatnoj ceremoniji u kapeli u dvorcu Windsor. Kovčeg sa njenim tijelom bio izložen 5 dana u Westminster Hallu, najstarijem dijelu britanskog parlamenta, gdje su građani mogli da joj odaju počast.
Hakeri su ukrali digitalna sredstva u vrijednosti od oko 160 miliona dolara od britanske firme Wintermute, koja se bavi trgovinom kriptovalutama. Izvršni direktor te kompanije napisao je na Twitteru da je krađa pogodila sektor koji je dugo bio opterećen cyber napadima. Napad je navodno bio usmjeren na decentralizovane finansijske operacije tog preduzeća. Wintermute je firma koja obezbjeđuje likvidnost na globalnim kriptoberzama, a direktor kompanije saopštio je da uprkos hakovanju ostaju likvidni. Ministarstvo zdravlja Ugande proglasilo epidemiju ebole u toj zemlji. Već je registrovan prvi smrtni slučaj povezan sa virusom. Kako je saopšteno, radi se o rijetkom sudanskom soju ebole koji je u toj istočnoafričkoj državi otkriven prije više od 10 godina. Uragan Fiona danas je stigao u Dominikansku republiku, a Porto Riko se priprema za još jedan dan poplava izazvanih obilnim padavinama, saopštila američka vladina agencija dan nakon što je gotovo cijelo američko ostrvo ostalo bez struje. Dominikanska republika pogođena je ekstremno obilnim padavinama i vjetrovima brzine od oko 140 km na sat, dok oluja u Porto Riku počinje da jenjava, prenosi Reuters. Uragan Fiona stigao je do Porto Rika u nedjelju popodne, 5 godina nakon što je ovu teritoriju SAD-a na Karibima opustošio uragan Maria. Još jedan peh za selektora Miodraga Radulovića pred meč sa Bosnom i Hercegovinom. Nikola Krstović je povrijedio zadnju ložu i neće biti u konkurenciji za duel u Zenici. Ipak u našem taboru smatraju da imaju dobru šansu da ostvare pravi rezultat. Naši fudbaleri svjesni su da imaju dobre šanse da pobjede Bosnu i Hercegovinu i stignu do važne pobjede, međutim znaju i da neće biti lako. Sa druge strane, iz tabora Zmajeva sa dosta opreza čekaju meč sa našim timom, to je i logično, poslije sjajnih partija Sokola u junu. Duel u Zenici mogao bi biti ključan za prvo mjesto u grupi i plasman u A ligu nacije. Zbog te discipline koju smo pokazali, pogotovo u junu i u prethodnim utakmicama, i pokazalo se da možda bolje igramo u gosti. Zbog te discipline i borbenosti, ali sigurno da smo pokazali kvalitet u tih utakmica u junu i sad nas svaka reprezentacija u grupi gleda ozbiljnije nego što je dosta. Euforije je sve više kod navijača posle nekoliko odličnih igara. Rastu sa tim i očekivanje, međutim Mijatović ističe da pritisak ne postoji. Pokušat će samo da odigraju dobar meč, a partijama koje su pružili do sada došli su u poziciju da jura ovaj veliki uspjeh. Javnost očekuje mnogo kad napravite neke rezultate, kao što smo mi napravili u junu, sigurno očekuju više. Mi smo tu da pokušamo da opravdamo to, opet kažem, nemamo neki pritisak, imperativ, kad smo već došli tu gdje jesmo, da iskoristimo to, da pokušamo da iskoristimo to i da, nadam se, napravimo dobar rezultat u Bosni. U našem timu neće biti ni Nikole Krstovića zbog povrede. Neće biti ni Bosna i Hercegovina u najjačem sastavu, pošto je otpao Rade Krunić. Ipak jasno je da će rival imati vrlo kvalitetan sastav na raspolaganju. Bosna je veoma kvalitetna reprezentacija, imaju dosta dobrih individualnih igrača, ali mislim da smo pokazali sa igrom u Podgorici, sa disciplinom, borbom i sa željom koju smo tu pokazali, mislim da možemo i tamo sigurno da igramo svi. Stevan Jovetić i Stefan Mugoša su odradili treninge, što je lijepa najava da bi mogli zaigrati u Zenici. Fudbalska reprezentacija Rusije neće igrati ni kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Zbog rata u Ukrajini Rusa neće biti na žiru grupa koji će se održati 9. oktobra u Frankfurtu. Time se nastavlja suspenzija ruskog sporta zbog dešavanja u Ukrajini. Ovu vijest potvrdio je predsjednik Fudbalskog saveza Rusije Andrej Pavelko. Evropski šampionat inače će se igrati od 14. juna do 14. jula 2024. Poslije svih muka posljednjih sezona, ogromnih dugovanja i gotovo bankrota, dobre vijesti iz Barcelone. Katalonci su za prethodnu godinu napravili profit od gotovo 100 miliona eura. Glavni razlog je to što su uspjeli da prodaju televizijska prava za čak narednih 25 godina, čime su uspjeli da nadoknade veći dio gubitaka iz prošle sezone. Sada kada su stabilizovali financije, očekuju da u narednoj godini utrostruče dobitak. Tako najavljuju profit od makar 270 miliona eura za sljedećih 365 dana. Košarkaši budućnosti Voli i Podgorice večeras će od 20:30 igrati za trofej na memorialnom turniru Ljubo Jovanović. Podgorica je u polufinalu iznenadila Mornar. Sa druge strane, budućnosti spriječili iznenađenje protiv Sutjeske. Podgoričani su nakon dva produžetka osigurali trijumf u ovom meču.
Morare Sutjesku 18 sati počeli su duel za treće mjesto, dok je petu poziciju osigurao SC Derbi pobjedom protiv Lovćana. Na jugu Crne Gore u srijedu umjereno oblačno, na sjeveru promjenjivo oblačno i veoma hladno, ponegdje sa kišom i pljuskovima. Duvaće umjeren do jak sjeveroistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura od 3 do 11, na jugu do 18, maksimalna dnevna od 9 do 20, na jugu do 24 stepena. U Podgorici u srijedu umjereno oblačno, duvaće umjeren do jak sjeveroistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura 11, maksimalna dnevna 20. Na Balkanskom poluostrvu u srijedu promjenjivo oblačno i hladno, ponegdje sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Maksimalna temperatura od 12 na zapadu do 28 stepeni na jugu Balkana. U srijedu na jugu Evrope bit će sunčano, dok se kiše očekuju centralnim i sjeveroistočnim predjelima i ponegdje na zapadu, pljuskovi sa grmljevinom u Portugaliji. Najhladnije bit će na sjeveru Skandinavije, temperatura oko 10, najtoplije na jugu Španije, temperatura i do 30 stepeni. Pratili ste žurnal. Ne propustite naše jutro koje možete pratiti svakog radnog dana od 6:30. U našem fokusu sutra bit će tretman otpadnih voda u Crnoj Gori i izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u glavnom gradu. Gosti u studiju bit će direktor gradskog preduzeća vodovodi i kanalizacija Podgorica Filip Makrid, mještanin sela Botun Slavko Vukčević i direktor kompanije za prečišćavanje otpadnih voda Aleksandar Dunđer. Ostanite uz Prvu. We'll be right back.